Veoma sam zadovoljan zbog toga, koristit će svim kategorijama korisnicima budžeta, a ono s čim nisam zadovoljan jeste karakter nekih diskusija koje su išle sve do lične uvrede. Tu naročito izdvajam gospodina Konakovića, izgleda da se ne poznamo, ja sam Fadlan Novalić, premijer federacije Bosne i Hercegovine, on iste federacije koja je zadnjih 7 godina pod vođstvom na mojoj vladi donijela povećanje realnog bruto društvenog proizvoda 40%. Ili sa 17,8 milijardi na 25 milijardi i 22 miliona. U tom istom periodu direktni porezi iz kojih, dakle, snabdijevam penzioni fond, zdravstvo, nezaposlenost i nešto još pored toga, je naraslo sa 3,6 milijardi na 5,6 milijardi. Ista ta vlada federacije od tih 7 godina sarajevski budžet podigla svojim mjerama sa 768 na 1,220 milijuna. Nije to uradila vlada kantona Konakovića. Isto u zadnje 2 godine je ova vlada kantonu Sarajevo transferirala grantova 170 miliona maraka za održanje stanja podnosivosti pandemije. Dakle, ja ću vas, znači, mislim, obavijesti da ja inače sam prije ovog radio 33 godine u privredi, zaposlio sam preko 1550 ljudi, i moram vam priznati da sam za vrijeme studiranja i za vrijeme mnogih korporativnih međunarodnih obuka dobro naučio matematičke formule i matematičke matrice. I da znam dobro računati i da se nikad nisam preračunao. Koliko znam, kolega Konaković je studirao, ako jest, fizičku kulturu i sport, tamo se uči kolut naprijed, kolut nazad, preskakanje štrika, ali ovo sigurno ne. Iz njegove diskusije se vidi da je sve ovo za njega i viša ekonomija i viša matematika. A na Wikipediji iz koje on uči, ovo ne stoji i ovo ne piše. Hvala.